Snijeg, kiša, magla, slaba vidljivost i tu se ne završava spisak izazova pred kojima su vozači ovih dana. Kako se pripremiti za bezbjednu vožnju u ovako otežanim uslovima? Pitanja su za našeg gosta. U pitanju je Nikola Dragaš. On je inače inženjer drumskog saobraćaja i instruktor vožnje. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Pa kako da se pripremimo za bezbjednu vožnju u ovakvim uslovima? Postoje li neki generalni savjeti? Pa generalno moramo da znamo da imamo tri faktora bezbjednosti saobraćaja. To nam je znači vozač, vozilo i put. Trebalo bi u svim tim dijelovima da obratimo posebnu pažnju što se tiče samog vozača, da bude svjestan svojih mogućnosti, da na put ide odmoran, skoncentrisan i pažljiv. Što se tiče samog vozila, trebalo bi da je tehnički ispravno, da na vozilu imamo zimske pneumatike koji su i zakonski obavezni, da provjerimo rashladnu tečnost, da li je temperatura koja neće doći do smrzavanja, tako i tečnost u vjetromanskim staklima. Vozilo pripremiti za put, očistiti snijeg sa vozila, očistiti led, zagrijati vozilo i tada krenuti na put. Što se tiče samog puta, preporučujem da vozači prije nego krenu na put nazovu Automoto savez gdje bi mogli da dobiju informaciju o stanju na putu kojim žele da se kreću. Na što treba obratiti pažnju kada je vožnja po snijegu u pitanju? Što se tiče vožnje po snijegu, treba voditi računa da ne pravimo nagle pokrete, jer u takvim uslovima dolazi do većeg rizika od proklizavanja, od gubljenja kontrole nad vozilom, tako da treba da tu vodimo računa i da vodimo bezbjedno ostojanje u odnosu na ostala vozila. Što se tiče bezbjednog ostojanja, opet to je negdje na procjeni samog vozača koliko treba da drži bezbjedno stojanje, koliko smatra da vozilo može blagovremeno da odreaguje. Kako treba reagovati u situaciji da ipak izgubimo kontrolu i da nam jedan dio automobila pobjegne ili da dođe do proklizavanja? Ukoliko dođemo do te situacije, treba da odradimo onu takozvanu kontru sa upravljačem i polako da pustimo sve komande, znači dolje i papučice gase i papučice kočnice, kako bi vozilo moglo da se lakše ispravi, blago ispravljanje upravljača, jer pneumatici nisu namijenjeni da se kreću u bočno, već pravolinijski i u toj situaciji možemo da iskontrolišemo lakše vozilo. Pomenuli ste da je važno držati to odstojanje, da je to do procjene samog vozača. Koliko je prosječnom automobilu potrebno da zakoči u ovakvim uslovima? Pa ovakvim uslovima na nekih 50 km na čas zaustavni put je od 70 do 80 metara, dok u normalnim uslovima to je do nekih 35 metara, tako da je potrebno dobra procjena bezbjednog ostajanja sa vozilom. Osim dobrih gumana, šta bi još trebalo da obratimo pažnju, šta bi trebalo da imamo od opreme? Od opreme ono što je zakonski znači propisano, to su lanci za snijeg. Pored toga još bih preporučio vozačima da pored sebe imaju znači neku metlicu u vozilu, da imaju lopatu, jedan manji žak pijeska kako bi u nekim situacijama koje dođu prilikom zaustavljanja i nemogućnosti kretanja sa vozilom da mogu da reaguju i da se pomognu u toj situaciji. Sad kada čujemo da su lanci obavezni, mnogi od nas ih ponesu, ali malo nas zna da ih postavi. Koliko je to komplikovano? Pa oni nisu komplikovani za postavljanje, već je problem što mi to ne radimo svakodnevno, već u toj situaciji u kojoj se nađemo. Također bih preporučio vozačima prije postavljanja lanaca snijeg da i kući pročitaju uputstvo o njihovom postavljanju, tako da nije to nešto toliko komplikovano postaviti, samo što mi dođemo u toj situaciji i tu nastane problem prilikom postavljanja na licu mjesta. Da. Kod nas postoji problem taj što dio vozača smatra da zna da vozi po snijegu, po kiši, po magli i sluša druga iskustva, ali kad se nađe u konkretnoj situaciji često ne znaju da reaguju baš adekvatno. Imate li utisak da smo možda previše samouvjereni i da nam fali oprez? Naravno da taj utisak imam. S obzirom da sam non stop u saobraćaju, vidim kako se vozači odnose u gradskoj vožnji, a tek međugradskoj gdje imamo uslove smanjenje vidljivosti ili otežane uslove vožnje, tu
često vidimo da se ljudi dokazuju sa nekim preticanjem, sa naglim pokretima i slično, što treba izbjegavati. Treba voditi računa i o brzini kretanja vozila, poštovati saobraćajne propise, što ako na znaku nam piše 50 km na čas, nismo obavezni tom brzinom. To je najveća dozvoljena brzina, a ne obavezna brzina kojom bi trebali da se krećemo. Već treba prilagoditi uslovima na putu. Sad, savjeti za vožnju po magli, kada bi trebalo da upalimo svjetlo za maglu, da li odmah na početku, na pojavi prve izmaglice ili bi trebalo da sačekamo? Pa smatram da bi trebalo blagovremeno također se reaguje, da vodimo računa da li ta signalizacija je ispravna tehnički na vozilu i da je upalimo blagovremeno kako bismo učesnicima u saobraćaju dali znak da nailazimo u polje smanjene vidljivosti. Također, ukoliko bi došlo do još manje vidljivosti, odnosno guste magle, trebali da upalimo sva četiri pokazivača pravca kako bismo svoje vozilo još bolje obilježili. Često je rasprava na društvenim mrežama, može li se GPS koristiti kao pomoćno sredstvo ukoliko ne vidimo oznake na putu? Pa negdje sam tu nekog razmišljanja da možemo da koristimo, ali se ne bih previše oslanjao na taj dio, jer ipak GPS uređaj nam odlači pažnju. Bolje je da posvetimo koncentraciju, znači, na put koji imamo ispred sebe, da se sporije krećemo kako bi smo mogli pravovremeno odreagovati. Kada savjetujete vozačima da zaustave automobil i ne nastavljaju dalje, u kojim situacijama? Pa savjetujemo u situaciji, znači, prije nego što dođemo do neželjene situacije, da tada već zaustavimo vozilo ako imamo prostor negdje koji je očišćen, u toj situaciji zaustavimo vozilo. Da li ćemo sad da se vratimo nazad ukoliko procinimo da ne možemo naprijed da nastavimo kretanje, ili ćemo da se čekamo čistač koji će da ide ispred nas i bezbjedno prođemo tu dionicu puta. U čemu vozači najčešće griješe? Kakav je vaš utisak? Pa najčešće griješe u tom naglom kočenju, naglim potezima koje prave u otežanijim uslovima, i to bude najrizičnije u toj situaciji. Prave li još neke greške? Pa smatram isto ovo neprilagođena brzina kretanja vozila, da ne drže bezbjedno ostojanje sa vozilom i sl. E sad za kraj, pošto ste instruktor vožnje, koliko već dugo? 12 godina. 12 godina. Ko bolje vozi, muškarci ili žene? To je pitanje koje se često postavlja i smatram, što se tiče same obuke, da muškarci negdje tu brže napreduju jer su imali kontakt sa vozilom i prije, dok od žena to ide malo sporije, ali su one i tekako detaljnije, i statistika pokazuje da manji broj saobraćajnih nezgoda izazivaju žene jer su opreznije u saobraćaju. Hvala vam mnogo što ste izdvojili vrijeme za Bojutri, što ste nam dali ove savjete za bezbjednu vožnju. Hvala vama što ste me ugostili i vašim gledaocima bih preporučio da ne divljaju drumovima, jer je tuga vječna, a divljanje je trenutno.